Nakon što smo uspostavili saradnju sa bivšim direktorom Geološkog instituta u Bukureštu, doktorom Mirčeom Tiklanom, dobili smo saglasnost da ekranizujemo na srpskom jeziku radove njegovog naučnog tima. U ovoj emisiji je rad sa 12. Međunarodnog kongresa praistorijskih i protoistorijskih nauka, održan u Bratislavi 1991. Ovo je prvi od radova koji ćemo prikazati. Odrazi paleogeografije premezolitskog perioda Panonskog basena u evropskoj i zapadnoazijskoj mitskoj tradiciji. Mirče Tiklanu, A. Vasas i G. Bindea. Panonski basen sa svojim vodama, šta više, nastavio je da postoji dugo vremena nakon njegove izolacije od mora Tetis, to jest Paratetis, nakon njegovog odvajanja od Ačkog basena koji se dogodio tokom srednjeg Miocena, otprilike za vreme Badenijena. Ovaj basen pouzdano se održavao do kraja Pliocena. Prva slika odgovara geološkom intervalu 3,6 do 1,8 miliona godina iz paleogeološkog atlasa Neogena centralne i istočne Evrope 1988. Ova slika se nije mnogo promenila tokom Pleistocena i tek na granici Pleistocena i Holocena, praktično na granici paleolita i mezolita, možemo da postavimo nastanak klisure gvozdene kapije, odvodnjavanje Panonskog jezera i uspostavljanje veze između basena reka smeštenih u srednjoevropskom prostoru i Crnog mora, odnosno stvaranje toka reke koja će prelaziti Panonsku depresiju i Karpato-Balkanski lanac i koja će preko Crnog mora biti pritoka Sredozemlja. Stoga, dok su se vode susednog Dačkog basena povlačile sukcesivno prema Crnom moru tokom Pleistocena, 1,8 miliona godina do pre 10.000 godina, na Panonski basen uticao isključivo fluvijalni režim centralne Evrope. Ali teritorija centralne Evrope bila je trajno naseljena tokom perioda paleolita, to jest tokom čitavog Pleistocena. Međutim, prisustvo velikog jezerskog basena smeštenog u ovom delu kontinenta tokom čitavog ovog perioda predstavljalo je najznačajniju geografsku odliku za istoriju čovečanstva. Očigledno je da se ova geografska odlika sa svim svojim osobenostima sačuvala u sećanju naroda koji su nastali na ovom delu evropskog kontinenta, čak i ako su neke grane tih naroda migrirale južnije, istočnije ili severnije. Ove odlike moraju se održavati u mitovima naroda nastalih u ovom evropskom domu, koji se danas naziva Stara Evropa, čak i ako su ti odsjevi bledi, a početne slike ponekad veoma promenjene. Prva veoma važna zapažanje odnosi se na nalazišta sa kraja paleolita, Gravetijan kultura, odnosno na naselja sa kraja paleolita centralne i jugoistočne Evrope koje su raspoređene u odnosu na pretpostavljenu obalu Panonskog jezera iz Pleistocena. Drugim rečima, vrlo je očigledno da je postojanje ovog jezerskog basena uticalo na razvoj premezolitskih ognjišta, verovatno gravetijanskih, u ovom delu Evrope. Dakle, odraz ovih geografskih odlika iz prošlosti, čak i iz dalekog premezolita, u mitovima postaje sasvim verovatan. Suština je u jezerskom basenu, reci koja se ulivala na severozapadu basena, arhipelagu razvijenom na zapadu basena, preko vulkanskih erupcija koje se mogu povezati sa centrima erupcije u Pliocenu, koji su verovatno bili aktivni tokom paleolita. Tako do trenutka koji odgovara nastanku klisure gvozdene kapije, nakon čega je Pleistocensko jezero isušeno, nestajući u nekoliko faza. Analiza mitova evropskih naroda i sumerskih i egipatskih mitova sa ove nove tačke gledišta otkrila nam je mnogo različitih podataka koji se mogu dovesti u korelaciju sa odlikama premezolitskog Panonskog basena ili sa hidrografskim basenom nove evropske reke Dunava, koji nastaje tek u Holocenu. Holocen počinje pre oko 11.500 godina. Prvi deo. Podaci koji potvrđuju postojanje premezolitskog Panonskog jezera. Podaci o primarnoj domovini egipatskog boga Tota, Teiti, koje je dao Jirov, sugerišu postojanje plamenog jezera Nsrsr ili jezera dve vatre, koji verovatno odgovaraju čuvenom jezeru Tot,
koje bi moglo biti zapadni deo Panonskog jezera. U ovom slučaju jezero Ha, koje su bogovi prešli uz pomoć boga Tota prema istoku, tokom očigledno vulkanskih pojava koje su uticale na čak i pomračenje sunca, odgovara istočnom delu Premezolitskog Panonskog jezera. Inicijali NSRSR podsjećaju nas na ime planine Nisir, koje se pojavljuju u vavilonskoj sumerskoj varijanti poplave, fenomen koji se samo logično može povezati sa postojanjem basena Panonskog jezera. Skandinavski mitovi takođe održavaju prisustvo Panonskog jezera i zadržavaju njegovo ime u obliku Ginnunga Ga. Očigledno je primarni oblik Ginnuna Ga. Za Ginnun pogledajte Genune, to bi bio ponor na rumunskom, jer je Gap samo izmenjeni oblik egipatskog Ha. Isti mitovi takođe čuvaju sećanje na trenutke u kojima se vode skandinavskog Gap pretvorile u led. Uspomena ide do možda poslednjih trenutaka vurmijske glacijacije. Stoga govorimo o ledu koji je obavijao Ginnun, a Gap led koji nosi ime Eligavar i koji je topljen toplotom varnicama nasuprot južnijeg, zvanog Muspelheim. Grčki mitovi takođe zadržavaju sećanje na Premezolitsko jezero u imenu Okeanos. U ograničenom smislu Okeanos predstavlja istočni deo Panonskog jezera, što odgovara egipatskom jezeru Ha, jer bi zapadni deo mogao odgovarati mitskom jezeru Triton, Tritonis, prisutnom u delu Diodora. Treba napomenuti da okean može biti izmenjeni oblik početnog Ha, koje je postalo Ka, zatim Kan, Kean i na kraju Okean. Isti okean takođe može odgovarati Atlantskom moru, imenu koje se pojavljuje u istoriji Etiopije od Marcela. U ograničenom smislu Atlantsko more može odgovarati istočnom delu Panonskog jezera, otuda i egipatskom jezeru Ha. Pseudo-Orfej nam jasno pokazuje odnos okean-Kronovo more, nazvan Kronova neizmernost. Istovremeno kazivanje Apolonija sa Rodosa u vezi sa putem Argonauta uzvodno od reke Istar jasno ukazuje na položaj Kronovog mora između ušća Dunava i Jadranskog mora, sa kojim ga identifikuje helenistički autor. Pored toga, severno od Panonske depresije, u Slovačkoj, danas nalazimo hidronim Hron, koji očigledno odgovara antroponimijskom radikalu Kron, Kronos. Drugi deo. Podaci o rekama, pritokama Premezolitskog Panonskog jezera. Ime jezera Tritonis očigledno potiče od imena reke Triton, koji spominje Diodor, reke koja lako može biti gornji tok sadašnjeg Dunava, odnosno reke koja se ulivala u Panonsko jezero pre njegovog nestanka, na severozapadu ovog basena. Skandinavski mitovi sugerišu ideju da bi ova glavna reka, pritoka Panonskog basena, mogla odgovarati reci zvanoj Put mleka, mlečni put, verovatno polazeći od trenutaka kada se reka pretvorila u led i tako postala bela staza poput mleka, koju je lako bilo preći ili slediti uzvodno. U isto vreme, Elivagar označava 12 reka koje su se ulivale u Ginnunga Ga. 12 reka mogu biti samo sledeće: Una, što znači prva, Sava, Drava, Dunav ili Triton, put mleka, Morava Češka, Vah, Tisa, Mura, Morava Srpska, Drina, Bosna i Vrbas. Treći deo. Podaci koji se odnose na zapadno-panonski arhipelag. Grčki mitovi pominju postojanje Benitskih ostrva, koje su uključivala Jelisejska polja smeštena zapadno od Okeanosa. Poklapaju se sa ostrvima Sreće, Makaron, to jest Melkart među Feničanima, a takođe i sa Hesperidovim ostrvima, među kojima možemo ustanoviti ostrvo Hesperija. Ostrva Gorgade, koje neki autori pominju kao domovinu Amazonki, mogla su biti susedi samo u istom zapadno-panonskom arhipelagu. Druga ostrva predstavljena u grčkim mitovima trebalo bi da imaju naznačena područja na teritorijama koje se nalaze u zapadno-panonskim vodama.
Ovdje treba pomenuti, pored Lhjesperije, ostrva Kerne, Eritija, verovatno identična sa Eretios, i Ogigija. Zemlja Tot, također smještena prema zapadu, očigledno identična srećnoj zapadnoj zemlji Amenti, zemlja predaka, u kojoj su se nalazila polja Ijalu, Jelisejska polja, očigledno je bila povezana sa ostrvima zapadno-panonskog arhipelaga. Kod Marcela govori se o 7 ostrva Persefone i još 3 drugih veoma velikih, od kojih su 2 bile posvećena bogovima Plutonu, Hadu i Amonu. Srednje pripada Poseidonu. Također se naglašava da su stanovnici ovih ostrva od svojih predaka znali da je na ovim mestima postojalo veoma veliko ostrvo koje se zvalo Atlantsko ostrvo, koje je bilo posvećeno Poseidonu. Stoga se može pretpostaviti da je poluostrvo, postavljeno na zapadnom telu terminala Panonskog pliocenskog jezera, postalo veliko ostrvo posle potapanja zemalja severnog područja Prevlake tokom Pleistocena i nastalo Atlantik ostrvo. Pred kraj Pleistocena od ovog ostrva rođena su najmanje 3 velika ostrva. Danas planine Bakoni, Mectek i ona na severnu Hrvatske, severno od Save, i ostalih 7 malih ostrva, 7 malih jugozapadnih ostrva Panonskog jezera. Ostrvo Atlantida pominje i Kozma Indikopolis, koje je preuzelo tradicije koje su podržavale tvrdnju da je prvih 10 kraljeva Kaldeja stiglo iz zemlje smeštene na ovom ostrvu, smeštenom na drugoj strani okeana, dakle iza istočnog dela Panonskog jezera. Vrhovi Ararata i Nisira, koje bi zaustavile čamce u pomenutoj biblijskoj varijanti poplave i također u vavilonskoj sumerskoj varijanti, mogu odgovarati samo najvišim vrhovima srednje Dunavske depresije, koji su se razvili južno od Drave, 953 metra, i na severu planine Bakoni, 713 metara. Već smo istakli da mitsko-egipatsko jezero NSRSR ima prve suglasnike identične mitskom oronimu Nisir, pa se jedini od ovih dvaju vrhova, više ovi sa severa, mogu poklapati sa planinom spomenutom u starim tekstovima. Četvrti deo. Panonske poplave, potop. Jedna od karakteristika geografije premezolitskog panonskog basena predstavljena je varijacijama vodostaja Panonskog jezera, u zavisnosti od priliva iz 12 reka i posebno od priliva iz glavne reke, Triton, to jest put mleka, ili Vagar. Izuzetno mogu biti zabeležene pojave maksimalnog rasta vode. U ovom kontekstu treba naglasiti da podaci o poplavi pomenuti u sumerskim mitovima i također u biblijskom kazivanju dobijaju značenje samo ako ih povežemo sa premezolitskim panonskim basenom. Zemlja iz ova dva narativa sugeriše sve ukupnost kopnenih područja, ostrva zapadnog dela jezera, koje su bila okružena vodom. Spašavanje pomoću čamaca nije bilo moguće i nije imalo nikakvog smisla, osim u odnosu na geografske stvarnosti slične ovom jezerskom basenu. A stanovnici koji su spašeni, koji su bili na sigurnom, su nesumnjivo stanovnici arhipelaga. Pored toga, preterani rast vodostaja Panonskog basena od strane glavne reke smeštene na severu savršeno odgovara sumerskoj vavilonskoj varijanti, potpuno neprimenjive u mesopotamskim ravnicama. Također, već smo pokazali da vrhovi Nisir i Ararat odgovaraju najvjerovatnije najvišim područjima unutar panonskog reljefa. Peti deo. Severno-panonski centri erupcije. Mora se pretpostaviti da su centri erupcije Panonskog basena, grupisani u dve različite zone, trebali biti aktivni i nakon faze Valahije, odnosno tokom Pleistocena, moguće do početka Mezolita. Prva zona erupcijskih centara razvila se u zapadnom delu Panonskog basena i obuhvatala je 3 centra, od kojih je najistočniji bio pod vodom. Malo istočnije od ovog posljednjeg centra razvio se gejzirski pojas, čije tragove danas možemo vidjeti na poluostrvu Tihani, na Balatonu u Mađarskoj.
Još jedno područje sa vulkanskim manifestacijama obuhvatalo je jedan centar erupcije smešten istočno od savremenog Hrona. Očigledno da metsko ime Plameno jezero ili jezero dve vatre, oba egipatska, odgovaraju zapadnim ili severozapadnom delu Panonskog basena. Preci Egipćanja utvrđeni su erupcijom zapadno-panonskih centara prelaskom istočnog jezera Ha. Takođe, moguće je da su zemljotresi koji su potresli Atlantidu bili izazvani iz ovih erupcijskih centara. Skandinavski mitovi čuvaju sećanje na centre erupcije na osnovu poređenja. Vulkansko koji se upoređuje sa petlom, na primjer crveni petao Fjalar. Takođe treba napomenuti da u ovom kontekstu čitav Panonski basen može biti okarakterisan hidrotermalnim pojavama koje su široko razvijene, pojavama koje bi u dalekoj prošlosti imale mnogo veći značaj. Šesti deo. Susedne regije Panonskog jezera. Regije smeštene zapadno od Panonskog basena opisane su u Enohovoj knjizi, gde ga Bog koji je leteo sa Enohom upoznaje sa zapadnim zemljama, opisujući najverovatnije Alpe, centralne Evrope, visoke i vrlo strme planine. U ovoj zemlji Enoh je video takođe vatrenu reku, koja se ulivala u zapadno more. Područja koja se nalaze zapadno od Panonskog jezera su nazvana kontinentom, šireće se van Evrope, ovo je Balkansko poluostrvo, Azija, očigledno Mala Azija, i Afrika, antička Libija. Po osnovu geografa Teo Pompa, veoma je jasno da nije reč o transatlantskom kontinentu, Americi, kako veruje Jirov. Veliki ljudi iz Teo Pompa su džinovi skandinavskih mitova koji su naseljavali Jotunheim ili Reisenheim. Zapadna Evropa je takođe Platonov pravi i potpuni kontinent, koji se nalazi izvan Atlantskog mora, očigledno Panonskog okeana. Opet nije reč o današnjoj Americi, kako neki možda veruju. Ostali regioni u okruženju su Muspelheim, oblasti smeštene južno od Save, Niflheim, severne zemlje, Alfheim, planine Apusteni na istoku, među Skandinavcima. Dalje možemo vidjeti da je skandinavski Alfheim bio nazvan Havila u biblijskoj i Aliba tradiciji kod Grka, Homer. Sedmi deo. Nestanak Panonskog jezera. Nestanak premezolitske slike. Prirodno odvodnjavanje ovog jezerskog basena, koje se desilo na kraju Pleistocena, predstavljalo je prilično izuzetan trenutak za stanovništvo centralne Evrope, a ujedno i neobičan fenomen osmišljen u mitskom sećanju na njih. Nestanak ovog jezera nastao je nakon postanka Gvozdenih vrata, Gvozdene kapije, i takođe najveće reke u Evropi, ne računajući Volgu, na takav način da je čitav Panonski basen izašao iz svoje izolacije i bio uključen u hidrografski sliv Crnog mora, odnosno Sredozemnog mora. Takođe se sećamo postojanja jezerskog basena velikih razmera, koji je određeno vreme, možda tokom mezolita, odvajao tok centralne evropske reke, koji je kasnije postao Dunav, i drugi koji je tekao od Karpata, koji kasnije je postao Istros. Skandinavski mitovi metaforično govore o postojanju džinovske krave, Audhumble, rođene naravno iz Ginnungagap, što odgovara ovom postpleistocenskom jezeru. 4 mlečne reke koje su potekle iz njegovog vimena odgovaraju 4 reke koje postaju individualne u Panonskom basenu, nakon postanka, odnosno Dunav, Tisa, Drava i Sava. Očigledno ovde vidimo poređenje u kojem novo nastalo jezero poistovećeno sa kravljim vimenom i 4 reke koje ne teku iz njega, nego koje naprotiv imaju ulogu da ga napajaju. Ginnungagap takođe se odnosila na pustinju koja je odvajala mitsku skandinavsku regiju smeštenu na jugu, Muspelheim, od one na severu, Niflheim.
Međutim, govorimo o ovoj pustinji imajući u vidu osušeno dno, posebno peskovito, severnog i zapadnog dela drevnog premezolitskog Panonskog jezera. Veza između mitskog toponima Libija i pojma pustinje napravljena je na isti način, jer se mnogi podaci iz grčkih mitova zalažu za uspostavljanje ove mitske regije u severnom delu, ali u depresiji Panonskog bazena. Grčki mitovi održavaju, koristeći apsolutno novu formulu, okeanos potamus, reka okean, rođenje velike reke kao nastavak i na mestu drevnog okeana. Ali transformacije Panonskog jezera su jasno opisane u stihovima Pseudo-Orfeja, iz kojih proizilazi da je okeanos postao Kronova izmernost. Kronovo more, najvjerovatnije identično sa Audhumblom. A onda je ovo more u potpunosti nestalo, pošto je kasnije nazvano Mrtvim morem. Njihovi mrtvi koji se pojavljuju u poemi o Gilgamešu imaju u vidu ili isto mrtvo Panonsko more ili deltu Dunava koja se lako može identifikovati sa malom šumom od Persefona. Dramatični trenuci delimičnog nestanka Panonskog jezera odgovaraju slici koja se odnosi na nestanak Atlantide, jezera Tritonis, kao i apokaliptičnim slikama skandinavskih mitova, Ragnarok, trenucima praćenim zemljotresima i mogućim vulkanskim manifestacijama. Nestanak Atlantide nije imao samo u vidu urušavanje pregrada centralno-zapadne zone Panonskog jezera tokom Pleistocena, već i brzu drenažu zapadnog dela Panonskog jezera, nakon čega je usledilo stvaranje, očigledno između drevnih ostrava, a takođe između ostrava i obala, od blatnih korita, koja nisu mogla proći, koje je Platon 2 puta pomenuo. Brzi nestanak jezera Tritonis, dakle zapadnog dela Panonskog jezera, pominje Diodor. Skandinavski mitovi, održavajući ekskatološke pojave prošlosti na granici Pleistocena Holocena, imaju u vidu u cikličnom smislu ponavljanje ovih pojava u manje ili više dalekoj budućnosti. Sve je apsolutno prirodno, uzimajući u obzir da isti bogovi utiču na njih. 9 mitskih skandinavskih regija izdvojene u odnosu na ovu novu geografsku sliku, karakterističnu verovatno za mezolit. Muspelheim, južno od Save, Asgard u ograničenom smislu između reka Save i Drave, Alfheim odgovara oblasti planine Apuseni. Sve ove 3 prve regije predstavljaju nebo, odnosno južna sunčana područja. Zatim Vanenheim, Midgard između Save i Dunava i Reisenheim između Dunava i Morave, Češke Morave. Sve 3 predstavljaju zemlju, odnosno svet naroda. I konačno Svartalfheim, područje savremene Slovačke, Helheim i Niflheim, severno prema Baltiku i Skandinavskom poluostrvu. Osmi deo. Poslednje mitske slike srednje Dunavske depresije. Poslednjom mitskom slikom Panonskog basena dominira definicija hidrografske mreže Dunava, do slike koja liči na današnju stvarnost, koja se vrlo jasno odražava pre svega skandinavskim mitovima, u kojima svetsko drvo odgovara hidrografskom bazenu Dunava. Deblo ovog drveta praktično odgovara srednjem toku reke, a koren je povezan sa područjem Gvozdene kapije. 4 jelena koje su prolazile kroz lišće Yggdrasila odgovaraju 4 reke Panonskog basena. To su bili Avalin, Somes i Tisa, Duneir, Dunav, Dunare, Dura de Tor i Dain, Sava. Mitski izvor Hvegelmir odgovara karstičnoj osobenosti, privremeni podvodni izvor protoka Dunava kroz Kazane, odnosno čudovištu Haribda, kod Grka. Hrišćanska tradicija u evanđelskim spisima čuva sliku koja odgovara vremenu nastanka 4 reke Panonskog basena.
Tako kažemo da je iz Edena izašla reka, očigledno Dunav, koja je podeljena na 4 kraka. Fison, Pison, koji je tekao oko regije Havila, gde se pronalazi zlato, a takođe i Bdeilu, Bedelion i Oniks. Ovo je očigledno reka Somes plus Tisa, koja teče oko planina Apuseni, vrlo bogate zlatom, posebno u poznatoj prošlosti. Druga reka se zove Gihon i tekao je oko regije zvane Kus, verovatno područje planina Bakoni. Ovaj Gihon nas podsjeća na mitski skandinavski hidronim Gjol. Druge 2 reke su bile Hidehel, Tigar, to je Drava, i Eufrat, to je Sava. U blizini reke Tigar nalazimo regije Asirije. Ovo ime nas podsjeća na mitski toponim Asgard, prebivalište asanskih bogova. Pored toga, zemlja egipatskog boga Seta, Sirijat, samo je izmenjena forma mitskog toponima Asirija. Takođe je zanimljivo primetiti da osa koja se može pratiti između reka Drave i Save, u smeru zapad-severozapad, istok-severoistok, zamišljeno produženje iznad Male Azije odgovara mesopotamijskoj osi koja razdvaja tokove Tigra i Eufrata. Obe teku poput 2 panonske reke prema zimskim zorama. U ovom kontekstu vrlo je jasno da pokušaj istraživača koji žele da pronađu 4 biblijske reke na azijskim mestima nemaju šanse. Takođe treba primetiti da nam grčki mitovi omogućavaju da postavimo regiju Aliba iz Homerove Ilijade, ekvivalentu Aliba iz Homerove Odiseje, vrlo bogatu novcem na području planina Apuseni. Iz toga sledi da je Alfheim, Avalin, Skandinavaca, Havila, jednako Aliba. Fonetske veze su vrlo očigledne. Dunav ili donji tok reke Istros može biti umešan u Gilgamešov prvi pokušaj da uđe u zemlju života. Gilgamešove avanture u zemlji Cedres, zemlja Humbaba, mogu nagovestiti da se sumerski kralj zalaže za približavanje Dunavu prelaskom Bosfora. Ljubavna odbojnost prema Ištar može da simbolizuje odbijanje Gilgameša da nastavi svoj put ka Istru, hidronimu koji je dugo sačuvao ime boginje Ištar. Takođe, neophodno je navesti da identifikacije koje možemo izvršiti u Panonskom basenu potvrđuju i druga istraživanja apsolutno nezavisna. Dakle, hipoteza o stvarnom cilju ekspedicije Argonauta u severnom području planina Apuseni omogućava nam da identifikujemo mitski hidronim Fasis sa trenutnim hidronimom Tisa. Međutim, prema biblijskim podacima, Tisa može odgovarati hidronimu Fison. U ovom slučaju treba napomenuti da su hidronimni radikali Fas i Fis vrlo bliski. Zaključci. Veliki broj povoljnih rešenja kojima je polazište poređenja između premezolitske i postpaleolitske paleografske stvarnosti Panonskog basena i podataka različitih po prirodi prisutnih u mitovima o evropskim, zapadnoazijskim ili čak severnoafričkim narodima, omogućit će nam da ubrzamo pomalo nadajući se rasvetljavanju višemilijonimske prošlosti naroda rođenih na prostoru koji je već poznat kao Stara Evropa. Istovremeno će biti moguće rasvetliti vrlo daleku prošlost naroda čiji su preci živjeli u susednim oblastima Panonskog basena ili čak na ostrvima premezolitskog Panonskog jezera, ali koji su posle migrirali u južnije regione, ali i zapadne ili severne. Mnogi podaci koji se čuvaju u mitskom sećanju ovih naroda često su se upoređivali tokom vremena sa geografskim odlikama veoma velikog područja koji se proteže od Atlantskog okeana do Mezopotamije. Pogrešne identifikacije i emigracije dovele su do pojave na ovom području nove toponimije koja svoje izvore ima u primarnom toponomističkom sistemu veoma starog Panonskog basena i okoline. Veoma veliki broj autora koristio ovu novu toponimsku osnovu za rešavanje problema koje je predstavljalo proučavanje istorije čovečanstva, očigledno bez rezultata. U ovom radu bile su važne 2 prepreke. Pod 1, paleografske odlike veoma važne za srednjoevropske zone su bile potpuno zanemarene. I
pod 2. Mitski podaci su izmenjeni ili fonetskim sredstvima ili karakterističnom kodifikacijom. Vidi na primjer skandinavske mitove. Stoga je vrlo jasno da je preispitivanje čitave paleografske toponimske arheološke celine Srednje Dunavske depresije apsolutno obavezno. Ne smemo zaboraviti da podvučemo tačna zapažanja Jirova, koja se tiču mogućih veza između podataka koje pružaju veliki mitovi čovečanstva i istovremeno lažni trag predstavljen prilagođavanjem ovih podataka trenutnom Atlantskom okeanu. Takođe je neophodno precizirati da trenutak velikih transformacija Panonskog basena mora biti povezan sa pojavama koje su se dogodile pre 11.000 godina i čiji su efekti bili toliko važni da ih čovečanstvo nije moglo zaboraviti. Ovo je doslovni prikaz rada tima doktora Mirčea Atiqlanua i mi smo ga ekranizovali da bi omogućili širem krugu ljudi uvid u njihova dostignuća i pomogli nekome u istraživanju. Ovaj rad ne mora do kraja odražavati stavove naše redakcije.